Je li vrijeme da neko nešto poduzme povodom ratno-huškačke retorike koja je upravo prouzrokovana non-paperima i pitanjima o tome možemo li se mi pa barem mirno razići? Vrijeme. Oni koji bi to mogli zaustaviti su upravo vanjski faktori koji haos na našim prostorima drže pod kontrolom još od rata. Istina je da je naša država kontrolisani haos, a ako neko aspiracijama iz prošlosti nestane u kraj, ne želimo ni pomišljati na ishode. Američki ambasador u našoj zemlji je upravo zbog poziva na mirno razdruživanje danas govorio o sankcijama koje su na stolu za sve one koji bi cijepali pa i mirno Bosnu i Hercegovinu i tako podrivali Dejtonski sporazum. Pitanje je jesu li to sankcije koje su već odavno aktivne kako za Dodika tako i za Špirića ili Amerika sprema nove sankcije. Budućnost svih građana jeste jedinstvena Bosna i Hercegovina s dva entiteta, tri konstitutivna naroda i građanima koji svi zajedno pripadaju Evropskoj zajednici. Političari odvraćaju pažnju i pokušavaju izbjeći vlastitu odgovornost. Čine to tako da potiču strah i podjelu koji podsjećaju na 90. vrijeme u koje se niko ne želi vratiti. Pozivaju na odcjepljenje, žele se vratiti na retrogradni izvorni Dejton i u pitanje dovode Dejtonskim mirovnim sporazumom za garantovano postojanje oba entiteta. Ovakvo skretanje pažnje služi interesima lidera, zadržavajući netransparentan i nejednak ekonomski i politički sistem koji ih bogati i održava njihov utjecaj na štetu običnih građana i njihovih života. Na stolu se nalaze sankcije zbog destabilizovanja Dejtonskog mirovnog sporazuma i korupcije. Još strožije sankcije mogu uvesti građani glasanjem na izborima.